Adonis Group iz Makedonije već 14 godina je ekskluzivni zastupnik za turske sajmove Tujap Fair za zemlje Balkana. Adonis Group razvija saradnju u kontekstu organizovanja poseta predstavnika privrede specijalizovanim sajmovskim izložbama i manifestacijama koje se održavaju u Turskoj. Tim povodom regionalna privredna komora Kruševac organizovala je predstavljanje turskih sajmova za 2023. godinu. Jedna od aktivnosti koje sprovodimo je i današnja prezentacija sajmova koji će da se održe u Turskoj do kraja godine i koju sprovodimo zajedno sa najvećom turskom kompanijom koja sprovodi sajmove, Tujap iz Turske, i njihovim zastupnikom za ceo Balkan, agencijom Adonis Group iz Makedonije. Ovo je veoma značajno za naše privrednike iz Rasinskog okruga jer će dobiti informacije koji su to sve sajmovi koje sprovodi Tujap i odlična je prilika da promovišu na ovim sajmovima svoje proizvode i usluge, da vide šta je to trenutno aktuelno, da nađu nove poslovne partnere i zaključuju nove ugovore. I imaće i dosta benefita na ovim sajmovima koje će moći da ostvare, a iskoristila bih priliku i da najavim za 31. maj posetu ekonomskog sekretara ambasade Turske koji će održati sastanak sa privrednicima iz Rasinskog okruga. Mi radimo puno sajmova što se tiče privrede, industrije, tu je industrija plastike, metalska industrija, poljoprivredna, medicina, imamo knjižare, imamo sajam igračaka. Znači, imamo puno sajmova koje radimo i koje vaše kompanije sarađuju sa Turskom, koliko ja znam. I oni uzimaju proizvode od tamo i tako je dobro da mi njih spojimo sa te proizvode, da vide što imamo. Naše sajmove su baš veliki i imaju baš svega da se vidi. Kako je navela direktorka Regionalne privredne komore Kruševac Maja Marković, Turska je i značajan partner u nabavci sirovina i opreme za kompanije iz Rasinskog okruga.